Drugi po redu memorijalni rukometni turnir u Prnjavoru Mika 2016. ove godine se igra u dvije starosne kategorije, dječaci rođeni 2004. i 2005. godine koji se takmiče u velikom rukometu i dječaci rođeni 2006. i mlađi koji se takmiče u mini rukometu. Predsjednik rukometnog kluba Sloga Prnjavor Vlado Šljivić kaže da je ovo prvi put rukometnoj istoriji Prnjavora da se na takmičenju okupilo 20 ekipa. On dodaje da se turnir organizuje u čast Miroslava Mikerevića koji je bio jedan od najvećih rukometnih entuzijasta na ovim prostorima, a zahvaljujući njemu u Prnjavoru se i danas igra rukomet. Ovo su znači posljednje želje pokojnog Mike našega dok je bolovao i borio se sa teškom bolesti u bolnici. Mi koji smo sa njim radili ranije u klubu i poznavali ga, njemu je bila životna želja znači da rukomet ostane i dalje i poslije njega. X puta nam je rekao kad dođemo u posjetu, ako nešto želite da u životu uradite dobro za mene, onda je da sačuvate rukometni klub Sloga i da taj turnir u mlađim selekcijama zaživi u Prnjavoru. Među 20 prijavljenih ekipa su između ostalih škola rukometa Banja Luka, rukometni klub Kozarska Dubica, rukometni klub Kotor Varoš, rukometni klub Bijeljina, rukometni klub Sloga Doboj, rukometni klub Derventa i tako dalje. Došli smo na ovaj turnir da bi osvojili neke medalje jer je dobar veoma turnir, ima mnogo klubova. Očekujemo najbolje i Prnjavor je baš lijep grad i lijepo se osjećamo. Imamo i kod nas u Bijeljini naš memorijalni turnir Željko Savić koji se desio sada u februaru i tu smo zabilježili 4. mjesto i baš je mnogo lijepo kod nas. Tako da i mi pozivamo ovim putem da dođu jedan kod nas. Igram u rukometnom klubu Sloga i mislim da ćemo pobijediti. Jeste učestvovali negdje ranije? Jesmo. Gdje? U Banja Luci na Orka. Nadam se da ćemo ove godine da osvojiti zlato, pošto smo prošli imali bronzu. Mislim da ćemo dobiti, zato što naš trener je od nas tako malenih napravio velike rukometaše. Ja mislim njemu puno zahvaljujemo i želimo da mu dokažemo da možemo. Iz lokalne zajednice su prepoznali ovu rukometnu manifestaciju i pružili svoju podršku da se započeta tradicija organizuje na najbolji način, pa je tako memorijalni turnir Mika 2016 otvorio načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić, koji je ovom prilikom primio i zahvalnicu rukometnog kluba Sloga kao i sve ekipe učesnici turnira. Načelnik je na otvaranju istakao da turnir s pravom nosi ime pokojnog Miroslava Mikerevića Mike, koji je učinio sve da rukomet u Prnjavoru opstane i da se razvija. On je imao želju da ovakav jedan turnir postoji, za svoga života to nije uspio realizovati, ali najbolji način da se sjećanje na nekoga sačuva je svakako da se njegove ideje sprovedu. Tako da mi danas po drugi put ovdje imamo ovaj turnir. Ja se nadam da će ovaj turnir vremenom postajati sve bolji i u kvalitativnom i u kvantitativnom smislu i naravno da je lokalna uprava na čelu sa načelnikom neko ko će ovakve stvari uvijek da podrži. Pored ljubavi prema rukometu, Mikerević će ostati upamćen kao odlikovani borac Vojske Republike Srpske jer je aprila 1992. godine spasio 38 svojih saboraca bez upotrebe sile, metka i bez jedne žrtve. Kroz život je uspijevao ostvariti mnoge sportske podvige i pobjede i bio je neko ko nikada nije prihvatao poraz. Ipak Mika je svoju najvažniju bitku za život izgubio 19. januara 2015.